Tema današnje konferencije za novinare jeste lokalni budžet za 2015. godinu. Pre svega moram da kažem da opozicija nije konsultovana prilikom izrade budžeta, da budžet nije niti razvojni, niti socijalni. Podatak da je za razvoj kulture u opštini Pirot izdvojeno 129 miliona, a da je za ekonomski razvoj predviđeno nešto manje od 17 miliona, potkrepljuje moju priču. Znači, naš stav je da budžet niti je razvojni, niti je socijalni, niti služi svrsi i opravdava najave, predizborne najave lokalnih čelnika da će se pozabaviti privredom i privrednim razvojem. Imate li pitanja? Interesno je vaš komentar stavova pirotskih naprednjaka i radikala. Pa, pirotski naprednjaci su kazali da podržavaju politiku Aleksandra Vučića, međutim, u predizbornoj kampanji oni su se zalagali za politiku URS-a. Meni nije jasno kako, dakle, i kako je to promena kod pirotskih naprednjaka. A što se tiče radikala, radikali, ja mislim da treba prvo da pređu cenzus, pa da onda, kao što su i te grupe građana koje oni kritikuju, oni su prešli cenzus, radikali nisu. Prema tome, kad pređu cenzus, onda bi verovatno bilo uputnije da sa njima razgovaraju na tu temu. Suština je u tome da su mi materijal dobili pre par dana, da kao i do sada nismo imali prilike uopšte da, niti vremena da to analiziramo kako treba, niti su nam dostavljeni podaci kako treba, znači bukvalno to je dato šturo, kao što je to rađeno i do sada, i jedini možda napredak je u tome što je on nešto pozitivniji nego što je bio budžet prošle godine i prethodnih godina. Tako da, ali to je beznačajno, potpuno beznačajno.